Cijenjeni gledalci, želimo vam dobru večer. Pratite subotnje izdanje centralne informativne emisije Zenica Info. Gradska uprava Zenica na čelu sa gradonačelnikom Fuadom Kasumovićem izražava zabrinutost jer nakon vlade Federacije BiH sada i vlada Zeničko-Dobojskog kantona počinje kažnjavati građane Zenice, navodi se u saopćenju Gradske uprave Zenica. Naime, vlada Zeničko-Dobojskog kantona donijela je odluku o odobravanju sredstava na ime pomoći općinama radi izvođenja preventivnih radnji i saniranja šteta nastalih prirodnim nepogodama. Tako je odobreno 80.000 maraka za općinu Tešanj, Kakanj, Žepče i Zavidoviće po 100.000, Varešu 90, Usori 75, Visokom 80 i Doboj Jugu 70.000 maraka. Nažalost, vlada Zeničko-Dobojskog kantona očigledno grad Zenicu ne doživljava kao sastavni dio kantona, pa je ovaj put izostala bilo kakva pomoć za saniranje šteta na području Zenice. Nemilosrdno kažnjavanje građana Zenice pod hitno moraju postati prošlost, a nadležni izabrani političari trebali bi biti svjesni da je i Zenica kao četvrti grad po veličini u BiH sastavni dio Zeničko-Dobojskog kantona i pod hitno prekinuti ovakvu maćehinsku praksu, stoji u saopćenju. Prema odluci Upravnog odbora Samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, rudari će u ponedjeljak 26. septembra organizovati i održati štrajk upozorenja. Kako se navodi u odluci, štrajk upozorenja se organizuje u znak hitnog ispunjenja jednog zahtjeva od strane Samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije, a to je potpisivanje kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i radnika za oblast rudarstva najkasnije do 30. septembra 2022. a koji bi se primjenjivao od 1. januara 2023. godine. Prema riječima Sinana Husića, predsjednika Federalnog rudarskog sindikata, kroz novi kolektivni ugovor bi se trebalo postići novo povećanje plata za zaposlene u rudnicima. Predstavnici vlade Zeničko-Dobojskog kantona i ureda EBRD-a u Bosni i Hercegovini na sastanku sjedištu vlade dogovorili su način početka realizacije projekta Energetska efikasnost u kantonalnoj bolnici Zenica. Istaknuto je da se radi o generacijskom projektu koji podrazumijeva temeljitu rekonstrukciju postojećih zgrada, izgradnju novih objekata, operativnog bloka i kotlovnice, te nabavku nove opreme, čime će se značajno unaprijediti uslovi za boravak i rad te napraviti snažan iskorak ka kliničkoj bolnici. Direktorica ureda EBRD-a u BiH ovom prilikom najavila je da će EBRD, pored ranije odobrenog kredita od 11 miliona eura i granta od 200.000 eura za institucionalno jačanje kantonalne bolnice, odobriti dodatna sredstva besplatne tehničke pomoći u iznosu od 475.000 eura, od čega 400.000 eura za izradu projektne dokumentacije i tendera te 75.000 eura za izradu projektne dokumentacije za novu kotlovnicu na plin. Na sastanku je usaglašeno da se do januara pokrene postupak izrade projektne dokumentacije, nakon čega bi se realizovao postupak za izbor izvođača radova po projektnom definisanim fazama. U mjesnoj zajednici Dobriljeno počeli su radovi na asfaltiranju dvije dionice puta ukupne dužine oko 300 metara. Radovi se izvode u sklopu redovnog održavanja putne infrastrukture na području grada Zenice, a njihova vrijednost iznosi oko 45.000 maraka. Osim radova u ovoj mjesnoj zajednici, sanacija puta planirana je u mjesnoj zajednici Lokvine i tu u naselju Džanani Stari Lokvine. Izvođač radova je uveden u posao, a početak radova je planiran za narednu sedmicu. Prethodno navedeni radovi realizuju se shodno prioritetima istaknutim od strane mještana Dobriljena i Lokvina, a prilikom posjete gradonačelnika Zenice Fuada Kasumovića ovim mjesnim zajednicama. Javna ustanova Dom zdravlja Zenica završila je radove na izgradnji bočne pristupne rampe za invalidna lica u glavnoj zgradi Zeničkog doma zdravlja. Ova rampa urađena je u skladu sa propisanim standardima za invalidna lica u BiH. Njenom izgradnjom olakšat će se pristup invalidnim licima zdravstvenim službama smještenim u glavnoj zgradi javne ustanove Dom zdravlja Zenica. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona utvrdila je odluku o raspodjeli sredstava za 16 institucija kulture u ovom kantonu, kojima je na ovaj način, zahvaljujući ranije usvojenom rebalansu budžeta, povećana plaća za 10 do 14%.
Ovo je drugo povećanje plaće zaposlenima u institucijama kulture u tekućoj godini, jer je transfer za institucije kulture povećan za 400.000 maraka. Galerija Preporod Zenica u saradnji sa osnovnom školom Meša Selimović organizovala je radionicu grnčarstva pod nazivom Mali grnčar sa Vahidom Ohranom grnčarom iz Liješeva. Radionica je održana na trgu Alije Izetbegovića, učestvovalo je 20 učenika 6. i 7. razreda osnovne škole. Cilj radionice jeste da se djeca upoznaju sa starim zanatima koji već pomalo odumiru, a koji predstavljaju našu tradiciju zanatstva. Na radionici učenici su imali priliku da probaju rad na grnčarskom točku, a zatim su bojili glinene lončiće i održali prezentaciju grnčarskih radova. U okviru petog kola grupe B3 UEFA Lige nacija, Bosna i Hercegovina sinoć je na Bilinom polju savladala Crnu Goru golom Ermedina Demirovića na isteku prvog poluvremena i tako osvojila prvo mjesto u grupi. Prvih desetak minuta pripalo je našoj selekciji. Pokušali smo nekoliko puta ugroziti gol Crne Gore, ali bez učinka. Nakon toga gosti su uspostavili terensku ravnotežu i čak zaprijetili u 17. minuti kada je pokušao Smajić, ali je Šehić bio na visini zadatka. U 32. minuti velika radost na Bilinom polju koja nije dugo trajala. Stevanović je odlično prošao po desnoj strani, ubacio loptu za Demirovića koji je šalju u mrežu, ali je sudija nakon informacije iz VAR sobe poništio gol zbog nedozvoljene pozicije u kojoj je bio strijelac gola. U 37. minuti dva pokušaja naše kapitena Džeke, ali u oba slučaja lopta je otišla za malo pored gola. Na isteku prvog poluvremena isti akteri za vodstvo Bosne i Hercegovine. Stevanović još jednom sjajno centrira sa desne strane, u kaznenom prostoru skače Džeko i glavom prebacuje loptu do Demirovića, čiji šut odsjeda u donjem lijevom uglu gostujućeg gola za 1-0. Vrlo brzo nakon toga sudija je označio i kraj prvog poluvremena. Na otvaranju drugog dijela velika prilika za goste. Marušić centrira sa desne strane u naš kazneni prostor gdje se našao Mugoša koji šutira sa nekoliko metara, ali Šehić fenomenalno brani. Zaprijetio je Jovetić u 65. minuti, ali njegov šut sa ivice kaznenog prostora odlazi preko gola. Pokušao je isti igrač 4 minute kasnije slobodnog udarca, ali Šehić je još jednom bio siguran. Bio je to period igre koji je pripao gostima, a koji nisu uspjeli materializovati. Do kraja utakmice naši igrači su sačuvali stečenu prednost i pobjedom osigurali prvo mjesto u grupi. Za 3 dana gostujemo Rumuniji i bit će to prilika da selektor Petev odmori glavne igrače i u igru ubaci igrače koji su manje igrali u dosadašnjem dijelu Lige nacija. Nogometaši čelika sutra sa početkom u 17 sati u okviru 7. kola druge lige Federacije BiH grupa Centar odmjerit će snage sa Famosom iz Hrasnice. U oči ovog duela trener Armin Duvnjak istakao je da očekuje pobjedu. Trenutno nam se dosta igrača oporavlja od povreda, imali smo problema sa zdravstvenim biltenom, Salkić nam je puno nedostajao svaku utakmicu, Mehić, Džaferović, Karić, Arnautović i Durmiš gripozni. Svi su imali probleme, ali vjerujem da će sutra svi biti u konkurenciji za nastup. Prethodna 2 meča kod kuće smo kiksali, ali to nas nije poremetilo. Mnogo razgovaramo sa mladim igračima, ponekad je normalno kiksati, mi idemo svaki meč na pobjedu, ali nećemo moći svaku utakmicu pobijediti. Želimo da nametnemo svoj sistem igre, igramo napadački, nekad nam se to obije od glavu. Igrali smo 20 utakmica na visokom nivou, kiksevi su očekivani, ali nastavljamo u istom ritmu i nadamo se novom pozitivnom nizu, kazao je Duvnjak. Utakmica Čelika i Famosa igra se sutra na stadionu Bilino polje u Zenici sa početkom od 17 sati. I bilo bi to sve što smo vam pripremili u centralnom Zenica Info. Ostale aktualnosti potražite na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vikenda. We'll be right back.